Umetnost glume ili traganje za istinom naziv je izložbe o našoj poznatoj pozorišnoj, filmskoj i radijskoj glumici Svetlani Bojković, koja je otvorena sinoć u Rumi i koja je ujedno značila i početak 23. Art Trema Festa. Na svakom mom kadru, na svakoj fotografiji njena energija isijava i njena lepota i ta ženska i glumačka, i stvarno je velika čast što imamo ovakvu izložbu ovdje. Još bih napomenuo da su mi inače posjetioci Treme Festa i učesnice neki način navikli na ovakve dobre izložbe, jer smo prošle godine i onih tamo imali prilike da gledamo i odlične izložbe o Miri Banjac, o Tanji Savić i tim našim dojenima, tako, i kinematografije i pozorišne umetnosti. Izložbu je priredio Pozorišni muzej Vojvodine sa kojim Trema Fest ima dugogodišnju saradnju. Izložba je nastala prošle godine i prvi put je imala predstavljanje na Sterinom pozorju, jer tad je Svetlana Vojković dobila nagradu za životno delo za ukupno pozorišno stvaralaštvo, tu Sterinu nagradu najvišu. 50 godina blistave karijere Svetlane Vojković prikazano je kroz panele i instalacije, a domaćin izložbe je Zavičajni muzej Ruma. Nama je posebno zadovoljstvo što u ovo doba vanredne situacije i ovih vanrednih okolnosti u kojima nam se nalazi čitava država, pa samim tim i kultura, eto možemo da priradimo rumskoj publici ovako jednu lepu izložbu. Klasičnog otvaranja izložbe sa publikom nije bilo, ali ovom prilikom koristim da pozovem sve u priliku, znači da pozovem sve Rumljane ili one koji dođu u Rumu da dođu da pogledaju izložbu. I ove godine organizator Treme u septembru je Gradsko pozorište Ruma, u kome kažu da je program prilagođen situaciji. Redukovana je, znači idemo sa 4 predstave, imamo jednu promociju, imamo jednu izložbu, imamo radionice za decu i mlade tokom prepodneva, odnosno sredinom dana, i znači u večernjim časovima ćemo imati još jednu našu instalaciju u kojoj ćemo predstaviti naš pozorišni fundus ovaj prethodnih 30. kusog godina. Nakon izložbe usledila je predstava Šta ćemo sad u produkciji Jugo Arta, a festival se zatvara u nedelju proglašenjem najboljih. Pokrovitelji su opština Ruma, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i Ministarstvo kulture.